Sneg se tokom prepodneva u ponedeljak zabeleo u Kanjiži, ali ga je mestimično slabijeg intenziteta bilo i prvog dana nove godine na području naše opštine, pa su na posao morali da prionu zaduženi za zimsko održavanje puteva. U prioritetu je održavanje opštinskih puteva na kojima se odvija javni prevoz i najintenzivniji saobraćaj. Sneg je stigao stvarno, ali 4. januara samo u Kanjižu, a 1. januara imali smo već jednu akciju prema Horgošu i prema Adorijanu i Orumu. Tamo je već bilo snega 1. januara. A inače, uvek kažemo da smo spremni, očekujemo zimsku službu, stvarno uradimo sve što možemo. Sve postupke radimo prema operativnom planu zimske službe, uradili smo i javnu nabavku. Što se tiče zalihe, imamo preko 200 tona soli i abrazivnog materija 20 kubika. Trenutno se radi puteve prvog prioriteta, a ti su opštinski putevi gdje je veći saobraćaj, odnosno gdje je linijski prevoz. Prema operativnom planu, kako su raspoređeni ti prioriteti, kako se putevi čiste? Uvek se čisti puteve prvog prioriteta i u slučajima kad je to potrebno nakon toga, onda se pristupi putevima drugog prioriteta i ulica. Prema operativnom planu zimske službe u nadležnosti javnog preduzeća za uređenje naselja opštine Kanjiža su opštinski putevi, pri čemu su putevi prvog prioriteta u dužini 70 km, drugog prioriteta 18 km, dok su u trećem prioritetu sve ostale saobraćajnice u ulicama. Zimsko održavanje državnih puteva je u nadležnosti javnog preduzeća Putevi Srbije.